نور وشفاعة يهديني للحق سماعة، قرآني نور وشفاعة يهديني للحق سماعة، وأنا بالسمع وبالطاعة أتفيأ ظل الجنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين زاهل أبريبالوزو يشنم الله جل شانه نكاي صلوات السلام نفسني بوجيك بوصلنيك نيكو مليانيك محمد صلى الله عليه وسلم نيكو участنو فوردицу نيكو وزوية أصحابه i sve dobre ljude do dana današnjeg i do dana sudnjega. Uvaženi profesore, poštovani hafize, drage kolege i kolegice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo i sa večerašnjom noćim nastavljamo sa ovim našim predavanjima. Na samom početku ja želim da se izvinim vama, budući da je došlo do greške na Akosu, da je najavljeno bilo predavanje za sinoć. Ukoliko je neko dolazio sinoć, ja bi ovom prilikom danas izvinjen na toj greški, iako je li nije bilo danas. Sa nama je večeras uvaženi profesor Salih Efendija Haušić. Profesor je bio s nama prošle godine, ja vjerujem da se mnogi od nas i sjećaju i prošlogodišnjeg predavanja, prošlogodišnje teme. Profesor je govorio na temu Allahovo lijepo ime Ar-Razak. Večeras će nam profesor govoriti na temu kako ojačati našu ljubav prema Allahu Đelešanu. Vjerujem da je ovo izuzetno važna tema, izuzetno bitan tema za sve nas. Svi mi vjerujemo u Allaha Đelešanu, ali da li volimo Allaha Đelešanu? Na koji način se postiže ljubav prema Allahu Đelešanu? U čemu se razlikuje ljubav prema Allahu Đelešanu i ljubav prema stvorenjima? I kako da mi pojačamo tu ljubav? Ja vjerujem da će nam na neka od ovih pitanja večeras odgovoriti naš profesor. Bujrom profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Braćo i sestre, studenti, studentice, ne znam da li ste mogli probrati ljepšu temu od ove teme. Ne znam hoće li uspjeti reći i dio onoga što treba reći u ovom periodu. Sinoć
mi stiže jedna poruka preko društvene mreže. Jedan brat iz Egipta kaže, saznao sam da imaš predavanje na temu kako povećati ljubav prema Allahu. I savjetujem ti da ni jednu riječ ne izgovoriš ako to nije u ime Allaha. Nisam mu ja javio za ovo predavanje, ali Allah je htio da mi pošalje preko njega, koga mnogo cijenim, jednu tako skupocijenu, dragocijenu poruku. Volio bi da se za ovo predavanje ne sazna samo do Egipta, nego do Allahovog arša. Volio bi da ova tema, a mjesto gdje se radnja odvija, je ni manje ni više nego srce. Mnogo ljudi savjetuje, drže predavanja, ali pitam se da li mi koji savjetujemo drugi nekada pred predavanje, pred savjet koji drugima upućujemo, zastanemo i zapitamo se šta je u našim srcima. Je li to zaista u ime Allaha? Vjerujte. La havle ve la kuvvete illa billah. Te riječi rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njih, kada ga je Ebu Musa el-Eš'ari pitao, kaže mu, ela edulluke ala kenzim min kunuzil dženne. Hoćeš li da ti kažem, kaže u poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš li da ti kažem gdje se krije džennesko blago, riznica? Vjerujem, kada bih ja znao gdje je čup zlata i kada bih rekao ima na tom i tom mjestu, da bi mnogi požurili ka tom čupu zlata. Čup dunjaluški, zlato zbog koga ljudi ratuju, ubijaju se, mrze se, ali bolan džennesko blago. Naravno, evo Musa el-Eš'ari hoće, kaže, bela ja Rasulallah, hoću Allahov poslanić, reci mi gdje je džennesko blago. Kaže u riječima, la havla ve la kuvvete illa billah, u tim riječima. A šta to zapravo znači? Nema stanja i nema moći osim kod Allaha. Vidite. Allah je taj koji nam daje sposobnost, snagu. I ovim riječima koje slušate i vašim srcima koja primaju, Allah daje snagu. I 10 ljudi može, 100 ljudi može doći na jedno mjesto i govoriti o istoj stvari. Allah da snagu riječima nečim, pa one počnu raditi ono zbog čega su izgovorene. Pošto ovo što govorim, a nakon poruke od brata koji me posavjetovao, i ja sam malo zastao i razmišljao, pogledao u svoje srce, pokušao iščistiti nijet. Ove riječi, vjerujte, dolaze iz srca. A riječi koje iz srca poteknu, nije im mjesto nigdje nego u srcu. Zato mi nije bitno hoćete li ušima slušati. Molim vas, noćas, otvorite srce. Tim prije što se tema tiče direktno srca. Vidite, postoje djela koja radi organi, ruke, noge, uši, oči, jezik. I postoje djela koja radi srce. Djela koja radi srce su mnogo vrijednija od bilo kojih drugih djela. Noćas možete uraditi nešto veliko. I ne samo noćas, nego u svakoj noći i svakom danu. Ono stvorenje koje služi svojoj svrsi, radi ono zbog čega je stvoreno, je zdravo. Tako recimo, srce dok radi posao zbog koga je Allah ga stvorio, jel? Ono je zdravo. Bubrezi također. I opanak sam ima svrhu zbog koje je napravljen. Kad se podere i pušta vodu, više ni on ne vrijedi, treba ga odbiti, ako se ne može popraviti. E, ovo srce koje mi
dobismo kao dar od Allaha. I ono ima, ima zadaću, ima, ima svrhu, zbog nečeg je stvoreno. Mnoga srca, Kur'an govori o srcima mnogo. I poredi nekad i sa kamenom. A čini mi se da na Ašamu, jel bilo Aša ili Sabasku, pa لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Jel to bilo? Da smo Kur'an brdu objavili, ti bi vidio kako ona strahopoštovanja puno. Brdu, kamen. Reklo bi se šta kamen može, šta osjeća kamen. A vidite kako Kur'an govori. Da je brdu objavljen Kur'an. I ima srca koja su tvrda. Vjerujem da vas je Allah probrao, vas sve. Probrao vas. Da dođete na mjesto koje je njemu drago, slušate riječi, vjerujem da su Allahu dragi. Dakle, vi ste probrani. Možda je to mala skupina, ali odabrana. I želio bih da vaša srca noćas budu direktno otvorena za ove riječi, da počnu rad osjećati. A jedno od, jedan od najvažnijih ibadeta koje srce čovjekova radi je ljubav. Ljubav. Šta vaše srce voli? Možda bi mogli reći da nam domaći zadatak za večeras bude. Svako od nas zaviri malo u svoje srce. Allah uzvišeni kad gleda u svoje stvorenja, gleda u srca. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru fi qulubikum. Allah uzvišeni ne gleda u vašu vanjštinu, vaša odijela, nego gleda u vaša srca i vaša djela. E kad Allah uzvišeni gleda u naša srca, hajde i mi da malo preispitamo šta je u našem srcu. Šta je u njemu? Šta se tamo dešava? Ima li tu oni najveličanstvenijih ibadeta? Ima li ljubavi prema Allahu, prema dobru, prema onom što Allah voli? Ima li straha, strahopoštovanja pred Allahom? Eno brdo, brdo bi se raspalo od straha. Ima li oslanjanja na Allaha? Vidite, ti ibadeti su tajna između nas i naših stvoritelja. Ko za njih zna? Ko zna šta se dešava u srcu čovjekovom? Ko ima pristup, direktan pristup srcu? Samo gospodar. Samo Allah uzvišeni. Niko drugi. I možeš ležati, spavati, hodati, osamostaliti se, biti s ljudima, s mnogo ljudi i raditi i badete velike ibadete, da to niko osim Allaha ne zna. Reklo bi se, ništa ne radiš. Niko ne vidi da nešto radiš. Ali tvoje srce puno čega? Ljubavi prema Allaha. Ljubavi u ime Allaha. Ljubavi prema poslaniku. Ljubavi prema dobru. Ništa ti ne radiš. Zaspao navečer, voliš ljude u ime Allaha. Voliš nešto u ime Allaha. Kamo sreće da znamo koliko to vrijedi. Ja nisam našao veća djela od toga. Veličanstvenija djela posle vjeri u Allaha. Nisam našao ljubav prema Allahu i ljubav u ime Allaha. Lekcija broj 1 u islamu. Lekcija broj 1. Koga voliš? Šta voliš? U čijima voliš? Opet ljubav. Dakle, jedan od najvećih ibadeta koji može čovjek da uradi je ta ljubav, čista, plemenita, veličanstvena ljubav, ljubav u ime Allaha. Zapravo ljubav je pokretač, snaga, nutarnja. Pazite, nije izvana da te neko tjera, nego nešto iznutra dođe. Sjećam se jednog mladića, tamo je to bilo negdje u Austriji, poslije predavanja, a dijelili smo sobu. U to vrijeme, poslije predavanja, ja oženjen, ja otišao spavat. A on ode na telefon. On na telefon ode. Ja se probudio tamo u zoru,
nema mog muharama u sobi, subhanallah. Zora, brzo će svam, nema muharama u sobi. Brzo se obučem, izađem tamo na onog telefona gdje sam ga ostavio, a on sav sretan na telefon priča s djevojkom. Voli, vjerujte, nije mu teško cijelu noć pristajat na onoj gradskoj govornici. Šta ga je držalo cijelu noć budnim, još veselim. Kakav je to lijep osmijeh bio kad sam njega ugledao, alhamdulillah, rekom da je zdrav. Vidite, šta radi ljubav? On nju voli, džaba, njemu nije teško. Ili priča, čovjek kaže, 30 km ono prije dok mi je bilo prevoza, ne znam, odatle išao sam djevojci, zašto, pa voli. A, voli, to je ljubav. To samo po sebi nije loše. Ili čovjek voli dunjaluk. Pa vidite koliko se bori za taj dunjaluk. Nije mu teško ujutru rano ustati, dokasno raditi, nije mu teško. Voliš nešto ili nekog. Pa stalno priča ono svojoj tamo dragoj. Pa napisao poeziju, knjige, pjesme, najljepše sve. Sve to u redu, jel tako? Ovo navodimo kao primjer koliko je ljubav pokretačka snaga. Ili recimo čovjek voli Kur'an. I znate koliko treba vremena, napora, discipline da čovjek postane hafiz Kur'ana? Ljudi sjednu i nauče Kur'an. To je ljubav. I ljubav je pokretač za činjenje svakog djela. S druge strane, mržnja prema nečem je uzrok ostavljanja mnogih djela. Što ne voliš, nećeš. Dakle, ljubav je jedna velika energija koja čovjeka pokreće. Sad zamislite, ako vaše srce bude ispunjeno ljubavlju prema Allahu. Koja je to snaga? Ljubav prema onom koje je svemogući. Ako upoznate gospodara, ne možete, a da ga ne volite. Ne možete. Dakle, to je nešto što je nemoguće. Evo. Bili smo ništa. Doslovno ništa. Dakle, mrtvilo. Pa nas je Allah oživio. Znate od čega smo stvoreni? Od nečega što se golim okom ne vidi. Pa smo dobili ruke i noge i vid i sluh i razum i kožu, omotašu, odjećam isto, to je naš kaput, jel da? Pa pomjeri, nije ni veća ni manja, jel da? Pa onda, kad smo dovedeni na ovaj svijet, gospodar koji je pun ljubavi, prema svojim stvorenjima, pripremio prije toga, na koliko vremena, Allah samo zna koji je stvarao ovaj svijet, pripremio zemlju na kojoj ćemo živjeti. Kad sam bio student, pa tamo u Emiratima, i malo nam bilo poteško, stipendija je izuzetno mala, mi s porodicama, ne možeš nikako platiti stan. I dolazi jedna starica, Muhammed, da joj Allah podari svako dobro i ovog i onog svijeta. Ovo navodim kao primjer samo. Dolazi i plaća stan, mislim da je bilo za 9 ili 10 porodica nas Bošnjaka. Kako može biti nezahvalan toj starici? Još kad smo saznali da je to siromašna žena, koja to teško sabere, koja dijeli malu kućicu sa svojim bratom, onda smo bili još zadivljeni dodatno. Zahvalni smo. Ali pogledajte, ja vam to sad pričam, i vi pričate kao vam neko pomogne u teškoći. Zahvalni ste mu. Koliko je milijardi ljudi na ovoj zemlji? Zar Allah uzvišeni nije ovu zemlju učinio pogodno za život? Zar je nije smirio da je zemljotresi na raznesu? Dođemo ovdje, ljudi zadivljeni, kaže, poslali vasijonski brod tamo na mjesec, poslali u svemir onu lajku, jel tako? I onda o tom se priča, to je nešto veliko. Vidite, milijarde ljudi rađaju se, žive ovdje umiru, oru, kopaju, zemlja im daje plodove,
ne moraju nositi one kiseonik ona, jel, sa sobom opremu, sve im Allah obezbijedio. Bolan, ne traži ti stanari da plaćaš. U studentskom domu moraš platiti, jel tako? Vidite, gospodar te hrani. Kad god udahneš ovaj zrak, jesi svjestan da je to tvoj gospodar taj zrak stvorio. Pa ti onda instrumente, aparate stvorio kojima ćeš se okoristiti tim zrakom. Sve to gospodar uradio. Gospodar. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Stvorio te. Pa voliš svoju dragu ili dragu, ili tako? Pa i nju je stvorio. Pa da je ni lijepo stvorio, ne bi je volio, tako? Pa i tebe stvorio, pa i tebe neko voli, i tebe lijepnje stvorio. Ko ti je dao lik? Sure, ko je? Gospodar. Pa nam nije dao robove ko što imaju goveda, ili tako? To bi nam smetalo. U najljepšem liku vas volio. Da kada halakna linsane fi ahseni takvi. U najljepšem liku te Allah stvorio. Da si sam izabirao šta ćeš da instaliraš u svoje tijelo. Od aparata, instrumenta, organa. Od sastojaka, ovi, oni, vi znate bolje, studirate medicinu. Nikako ne bi mogao da ti je dato, eto. Da prije što postojiš možeš da odlučiš. Ti ne bi mogao sebe ljepšim učiniti nego što te učinio gospodar. I šta od tebe traži? Traži da mu tu platiš? Ne traži. Traži da ga priznaš. Da ga spoznaš. Budiš svjestan ko je tvoj gospodar. Koliko ti dobro čini. Nema trena, nikoliko trepta je oka, a da ne uživaš u velikim Allahovim blagodatima. وَاِمْ تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُعْصُوهَا. Kad bi brojali Allaha blagodati, nikad ih ne biste mogli pobrojati. I imate takvog gospodara. Imate Allah koji vam toliko dobro čini. Koji vas voli. Jeste li svjesni šta to znači? Koja je to blagodat? Jedan čovjek, Ebu Abdillah Ennebati, kupio sebi robinju u vrijeme kada su postojale robinje. Sluški. I kada je platio, dao ono što su od njega tražili, onda ju prišao i kaže, ti sad meni pripadaš, ja sam te kupio. A ona se samo osmijala. Kaže, što se smiješ, jesi li normalna? A ona kaže, neka je slavljen onaj koji zna šta se nalazi u srcima ljudi. Nisam nenormalna. I onda mu kaže, znaš li ti nešto od Kur'ana na pamet? Kaže, znam. Kaže, uči mi. I taj vam debati, kaže, počeo sam je učiti. A ona zaplaka, vidi se na njoj strahopoštovanje i kaže, hadihi ledvetul haber. Ovo je slast habera, vijesti. Dakle, gospodar se obraća ljudskom rodu, meni se obraća. Slušam riječi Allahove i u tome nalazim slast. Wa kejfe bi ledvetim nazar. A šta mislite, kolika je slast gledanja u Allaha? Vidite robinja, kako razmišlja. Ona osjeća slast imana. Sluša Kur'an. I kaže, nastupila je noć i taj Ennebati priča kako je krenuo da spava, a ona ga dozove i kaže, zar je moguće da spavaš, a tvoj gospodar ne spava? Hoće da mu kaže, zar ćeš odmah leć, nećeš nikako klanjati, imamo lijevo. I kaže, ja sam legao, a onda kasno ono i probudio se, nema nje. Izađem tražiti, a ona na seždi jeca i govori, tako ti tvoje ljubavi prema meni, nemoj me kažnjavati. Sačekao sam, kaže, da ona završi namaz, a onda je upitao, otkud ti znaš da tebe Allah voli?
A ona kaže, zar ti misliš da bi mene Allah doveo na kjamu lejl da me ne voli? Zar ti kad nikad nisi čuo da je Allah uzvišnje rekao فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَ Allah će zamijeniti te ljude drugim ljudima koje on voli i koji njega voli. Subhanallah. I pazite, nijedna riječ u Kur'anu nije slučajno tamo gdje je. Prvo se kaže yuhibbuhum, on, Allah voli njih. Ve yuhibbune, a i oni voli njega. I zaista Allahova ljubav pretekla je svaku drugu ljubav. Vidite, ako voliš Allaha, znaj da je ljubav nešto što je obostrano. Znaj da Allah tebe voli. E, zamislite kad bi mi sad postavili sebi cilj. Hoćemo da tragam za djelima koja Allah voli. Za ljudima za koje mislimo da ih Allah voli. Za mjestima koja Allah voli. Habbul biladi ila Allahi mesajiduha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allahu najdraža mjesta su džamije. Vidjeli ste tamo u Aziji kad se desio onaj veliki tsunami da je bilo džamija koje su preko koji je prošao talas 30-40 metara visok i uništio sve građevine, mnogo tvrđe, novije. Uništio džamije, ostale čitave. Allah voli džamije. Ako hoćete da se spasite, onda dođite na mjesto koje Allah voli. Pitajte se šta Allah uzvišni voli od riječi, pa izgovarajte te riječi to više. Tragajte za onima koje Allah voli. Pa će vaša ljubav narasti. Dakle, prvo se Allah smiluje pa nekog zavoli ili ne, i onda ta ljubav prelije se na njega i onda on zavoli Allaha uzvišnog. Zar mislite da je to nešto malo vrijedno ili nešto beznačajno da vas Allah zavoli? Nema ništa veličanstvenije od toga. Nema većeg događaja u svemiru od toga da te Allah zavoli. Kad se to desi, Allaha molim da se to desi s nama. Da Allah pogleda u ovaj studentski dom noćas i direktno u vaša srca. A on dobro zna što se tamo dešava. I da vidi da su ta srca počela raditi ono zbog čega ih je on stvorio. Da se u njih polako uliva ona ljubav iskrena prema Allahu uzvišenom. I da raste. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iza habba Allahu 'abdan nada Jibril." Kada Allah uzvišeni zavoli nekog svog roba, zovni meleka Džibrila, najvećeg meleka na nebesu. Kojeg meleka? Meleka koji imamo najčasniji zadatak, a to je da dolazi najboljim ljudima koji su postojali i živjeli na ovoj planeti. Svim Allahovim poslanicima dolazi melek Džibril. Prvi koga Allah doziva zbog nečeg važnog, nečeg što je veličanstveno, je melek Džibril. Zašto ga doziva? Kaže mu: "Inni ahbabtu fulanan fa ahibba." Ja sam zavolio toga i toga čovjeka. Zamisli te časti da Allah uzvišeni obavijesti meleka Džibrila da je tebe noća zavolio. Zbog nečeg, zbog nekog, zbog nekog mjesta, zbog riječi koje izgovaraš, zbog osjećaja koje u sebi nosiš. Vidite kolika je milost Allahova. Allah uzvišeni se prvo smiluje pa ti onda počneš da radiš nešto. Dešavaju se neke promjene. Pa te onda zbog toga još nagradi. Pa onda, pošto je to važan događaj, pa ste, ne ostaje ta vijest samo ovdje na Facebooku, možda ili u internatu ovdje, ili možda u krugu tvoje porodice, među onima koji tebe poznaju. Ta vijest je toliko važna. Možda niko od ljudi ne zna za tu vijest. Ali ti si postao ugledan i velik, zašto Allah te zavolio. Allah te zavolio. I zovne meleka Džibrila i kaže: "O Džibrile, zavolio sam toga i toga, pa ga iti voli." Fa yuhibbuhu Džibril. Thumma yunadi Džibril: "Ja ahle sama, inna Allah ahabba fulana fa ahbabtuhu fa ahibbuhu." Melek Džibril doziva: "O stanovnici neba,
Zamislite koliki je svemir. Zamislite ako možete. Ja nekad počnem razmišljati pa stane um. Ne možeš nikako pojmit te veličine, te udaljenosti. Svemir. Nema igdje koliko pedalj u svemiru da možete staviti da nema meleka tamo. Puna nebesa meleka. Doziva i melek Džibril. Ja ahle sema inna Allahe ahabba fulana fa ahbebtuhu fa ahibbu. O, stanovnici neba, nebesa. Allah je zavolio toga i toga, pa sam ga i ja zavolio, pa ga i vi zavolite. Pa ga i vi volite. Fa yuhibbuhu ahlu sema. Pa ga zavoli stanovnici nebesa. Thumma yudaru lahu al kabulu fil ard. A onda Allah učini da bude uspješan na dunjalku. I ti ne znaš, ljudi te zbog nečeg voli. Ne znaš ti uzrok i posljedicu, nemaš to povezan. Ali nešto se dešava, vidiš, maša Allah. O čemu se radi? Desilo se nešto veličanstveno. Nešto se desilo veliko. Gdje? Obolam u tvojom srcu. Allah te zavolio, pa si ti zavolio Allaha. I onda to se ogleda, vidi u tvojom životu. Zamislite da će Allah nekog zavolite nakon toga baciti u džehennem. Zamislite da je takav Allah. Allah uzvišeni se raduje vašem povratku. Njemu. U njegovu blizinu, njegovo okrilje. Dozivati. Otvorati kapije. Nuditi. Gospodar. Obolam da te neko zavoli, ljudi drago ti, jel tako? Hajde ti zavoliš Allaha, u redu, ti si rob, sitno stvori. Ali zamislite tog događaja, gospodar vječno živi, stvoritelj, koji sve može, koji je stvorio ovaj svemir, zavolio tebe. I to ne krije, nego to obznanjuje. I zamisli, sutra dolaziš ti, duša izlazi. Allah voli susret s tobom. Pogledate. Zamisli na nebesima veselje. Ama ne znaju za tebe ovdje puno na dunjalku. Ovdje znaju za one političare, za bogate, za ugledne. Nisi možda ovdje ugledan, ali nema ni jednog meleka na nebesima da ne zna za tebe. Zašto? Nešto se desilo veliko. Šta se je desilo? Boran, ljubav se probudila u srcu. Ljubav prema Allahu, ljubav prema dobru. Ljubav u ime Allaha. I kad voliš nekog, voli ga u ime Allaha. Vidite, Allah je vječan. I sve što se u njegovo ime učini, ne prolazi. Ta ljubav u ime Allaha, ona je trajna. Nema jačih veza od tih veza. Od veza, od ljubavi u ime Allaha. Ne postoji jače veze. Ljudi se vežu na razne načine. Zbog ovog onog dunjaličkog interesa, ali čim prođe interes, završena je ta ljubav. I jednog dana, el ehillau jevme idim ba'buhum li ba'din aduvun illa mutaqin. Oni koji su bili prisni prijatelji na dunjaliku, jednog dana će postati jedni drugima neprijatelji, osim bogobojaznih. Jevme firru mar'u min ahihi va ummihi va abihi. To sudnjeg dana. Čovjek će bježati od svoga brata i od svoje majke i od svoga oca i od svojih sinova. Vidite, imat će brigu, ali tamo u hladu Allahovog arša sjede dvojica ili dvoje. Za njih nema straha. Ko su oni? Seba'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zilluh. Sedmorica će biti u hladu Allahu garša, kad drugu hlada ne bude bilo. I od te sedmorice vređulani te haba fillahi štema alihi vete farrakavi. Dvojice ljudi koji se voljeli u ima Allaha se sastajali i rastajali. Ama šta su oni radili? Idete za, hajmo u džamiju, hajmo na izlet. Ideš brata da ga posjetiš. Subhanallah. Reklo bi se ništa posebno. Ali ti to činiš u ime Allaha. Iz ljubavi prema njemu. Mislite da je to beznačajno, da je to sitno? Ako mislite, evo vam hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Marra rajulun ala qaryah fa arsala Allahu ala madrajatihi malakan. Čovjek krenuo u selo. I Allah mu susret šalje meleka. Fa qala ayna turid, pita ga kud si krenuo, šta želiš?
od tog svog odlaska u selo. Kale uridu ehanli fi hadihil karje. Kale želim da postim brata u ovom selu. Kale fe helleke alejhi min ni'metin terubuha alejhi. Kale imaš ti kakvu dunjaličku korist zbog koje ideš? Kale la gajre enni ahbebtuhu fillah. Nemam nikakve dunjaličke koriste. Idem samo zato da ga, zato što ga volim u ime Allaha. Kud je krenuo u selo, ništa ne obično. Svi to radimo. Ali on to čini u ime Allaha, iz ljubav prema Allahu. Kale fe inni Rasulullah ilaik bi enna Allahe ahabbaki kema ahbabtehu fi. Ja sam, kaže Allahov izaslanik, tebi. Da ti donesem vijest da je Allah tebe zavolio kao što si ti zavolio svoga brata u njegovo ime. Vidite šta znači voljeti u ime Allaha. Pa bolan i djevojku koju imaš, i nju u ime Allaha voli. Suprugu, supruga, profesora, kolegu, u ime Allaha ga voli. I dok drugi budu u strahu, ti u hladu Allahovog arša. I ne samo tu, nije to sva počast. Mnogo je počasti za ljubav u ime Allaha i ljubav prema Allahu. Al-mutahabbuna bi jalali lahum manabira min nur yaqbituhum nabiyyun wa shuhada. Oni koji se voli, kaže Allah u Višnjem hadisi kuci u moje ime, oni će biti na sudnjem danu na mimberima svjetlosti. Zašto služe mimberi? A bolam da se malo popneš više da te svijet vidi. Takav ugled priželjkivat će i vjerovjesnici i šehidi. Nisi šehid, možda nisi ni vjerovjesnik, svakako nisi, ne možeš biti. Ali imaš ugled koji priželjkuju vjerovjesnici i šehidi. La ilaha illallah. Zašto? Zašto? Zbog nečeg što se dešava u srcu. Tvom srcu. Vidite, svi noćas možete uraditi veliko, veliko djelo. Možete od noćas tragati za Allahim zadovoljstvom, za njegovom ljubavlju, za onim što će povećati vašu ljubav prema njemu. Ako se pitate koga Allah voli, nema potrebe da sad tragamo u nekakvim drugim knjigama, zavirimo, Allah nam kaže, otvaramo. Kaže nam, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Činite dobro, dobročinstvo. Allah zaista voli one koji čine dobročinstvo. Zapravo ihsan, šta je ihsan? Ihsan je da ono što od dobra radite, uradite na najbolji mogući način. Kada je melek Džibril došao u liku čovjeka poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je dug, Omer radijallahu anhu ga prenosi, pita ga među ostalo šta je to iman, šta je to islam, i onda ga pita omel ihsan, a šta je to ihsan? Znate koji je odgovor bio poslanika, poslanikov sallallahu alejhi ve sellem? Enake enneke tarah fa illam takun tarah fa innahu yarah. Da Allahu ibadet činiš, da ga obožavaš, kao da gledaš u njega. Jer iako ti u njega ne vidiš, on tebe gleda. E sad zamislite, kreneš da posjetiš svog brata u ime Allaha. Ali taj osjećaj koji nosiš u srcu, taj osjećaj da Allah u tebe gleda. Znate šta taj osjećaj može napraviti kod čovjeka? Ili recimo činiš dobro djelo i pritom osjećaš Allah gleda u tebe i zato to i radiš. Niko drugi možda to ne vidi. Niko ne vidi da si ustao na kijamu lejlu, ali znaš Allah gleda u tebe. Mi ponekad odrasli ne možemo to da doživimo. Nekako uvijek znak pitanja tu negdje. A djeca su mnogo iskrenija. Jedne prilike u Mektebu kažem djeci, djeco, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ko izgovori te i te riječi, budemo zasađena palma u džennetu. I znate šta kažu djeca kad sam došao sljedeći put u Mektebu? Utrkuju se jedan kao ja sam efendija jutro zasadio 100 palmu u džennetu. Onaj kao ja sam zasadio toliko. Oni sade, a mi postavljamo sve pitanja. Oni radi. Djeca su iskrena. Ili recimo u arapskom svijetu, tamo roditelji lijepo djecu odgajali, vezali za Allaha, tu ljubav u njih usađivali, ljubav prema džennetu. I sad, jedan dječak je umru i seka dočekuje babu na vratima, babu bio negdje na poslu i ne zna da mu je
da mu je Salim umru i ona kaže baba Salim raha ila džene. Ne kaže babo Salim je umru, nego babo Salim je otišao u džene. Završila priča. Vidite, te ljubavi. A to treba zasaditi. Ova srca treba pokrenut. Treba nekad ona inicijalna ona iskra da pokrene ovo srce, da počne rad ono zbog čega ga je Allah stvorio. Ja se nadam da će početi rad. Nadam se, ne uzdam se plahu u djela, dobra djela. Malo ih je. Da ih je ne znam koliko, ne mogu tim dobrim djelima otkupiti, ne mogu otkupiti ni blagodat jednu, ne sve, u kojima sad uživam na dunjaluku. Ne možeš. A trebalo bi da kupimo dobrim djelima džennet, ne može. Ne može džennet kupiti nikako. Ali uvijek me tješi jedan hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan hadis, a on se direktno tiče ove naše teme. Sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem dočekao poslanika onog dana kada je poslanik bio na putu sallallahu alejhi ve sellem. Dočekao ga sav uplakan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem misli da je taj njegov sluga bio bolestan. I pita ga volan zašto plačiš. Pa kada je Allahov poslanik cijeli dan si bio odsutan. Pa kaže znaš da ću naveče doći, zašto plačiš? Kaže Allahov poslanik ne plačem zbog toga. Pa zašto plačiš? Kaže razmišljao sam o džennetu. I ako uđem u džennet, ja nikad ne mogu biti na tvom stepenu. I kad se toga sjetim da te u džennetu neću imat priliku gledat, onda me tuga obuzme. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ente ma men ahbabte, ti ćeš biti s onim koga voliš. I nije to samo za njega, to je za sve. Zato zaviri u srce i pogledaj malo šta je u njemu. Šta tvoje srce voli, koga voli? Je li to srce koje je napunjeno poput kontejnera smećem? Od zvukova, slika koje su haram? Je li to ne možeš oboriti pogled pred haramom? Zato treba, mi mislimo da je to jednostavno, zato treba snaga iznutra, ljubav, iskrena ljubav. Ljubav prema Allahu uzvišenom. A iste ljubavi izviru sve druge ljubavi. I ona koju voliš, jel ti Allah stvori, jest. I to što voliš, mogućnost da voliš, ko ti je tu sposobnost dao? Allah. La ilaha illallah. Pa zar čovjek može jesti Allahovu opskrbu, živjeti pod njegovim nebom, a nebo ga štiti i tekako štiti. Uživati u blagodatima koje mu on daruje, udisati njegov zrak, koristi sve aparate koje mu je dao, jel, besplatno. I na kraju, ne biti toga svjestan, ne biti zahvalan i ne voljeti takvog gospodara. S ovog blagoslovljenog mjesta, s ovog lijepog skupa, Allahu dovu upući i molim ga da poveća našu ljubav prema njemu, prema svemu što nas njemu približava. I nadam se da će nas, ako ne djela, ova ljubav koja se rodi u srcima prema Allahu, njegovom poslaniku i svemu što približava Allahu, jednog dana sastaviti na još ljepšem mjestu u džennetu. Ja Rabbi, neka svaka riječ koju smo izgovorili i čuli, svaki naš korak kojim smo ovdje došli, bude u tvoje ime, neka bude iz ljubavi prema tebi. Ja Rabbi, daj da od sad do kraja života najveća naša briga bude kako da tvoju ljubav steknemo i kako da je očuvamo i uvećamo. Gospodaru srca, ti uzmi naša srca, nemoj nas prepustiti nikoliko je treptaje oka nama samima. Svjesni smo, gospodaru, da se prvo tvoja milost dođe i tvoja ljubav, pa onda mi nešto počnemo činiti od hajra, nešto govoriti, neki ibadet raditi. Gospodaru, budi uz nas, nemoj biti protiv nas. Barek Allah, Allah vas nagradi. Profesore, hvala vam na ovom testu.
lijepom predavanju. Vaša pažnja sigurno mnogo govori kako je bilo večerašnje predavanje. Burma, tu ima nekih pitanja. الموضوع هو كيف نقوي حبنا مع الله أو كيف يكون حب الله لنا كيف نتحصل على حب الله على سبيل هذا الموضوع كيف نزداد حبا لله أو حب العبد لله لكن وسعنا شوي أنت تطرقت وتذكرت المتحابين أنا أخاف أنه يفهم البنات بخير الأبناء والبنات يذهبون نترجم لهم أو توضح هذا الأمر نعم توضح أنت توضح طيب أنت العالم توضح Evo, brat je postavio jedno pitanje, mislim da je na mjestu. Zbog kratkoće vremena nismo mogli ulaziti u sve pojedinosti, u sve detalje. Nigdje u Kur'anu nećete naći riječ išk, a išk također znači ljubav. Kad se govori o ljubav prema Allahu, poslaniku, dobrim djelima, mu'minima, iako ima u današnje vrijeme oni koji govore da su ašici, odnosno ašik, jel? Ali ima hub na mnogim mjestima. Da ne bi neko razumio da ovdje treba da sad mladići idu u djevojkama, djevojke mladićima, pazite, postoji korisna ljubav i postoji štetna ljubav. Korisna ljubav je ljubav prema Allahu i poslaniku, ljubav u ime Allaha i ljubav prema onome što vodi ka ljubavi prema Allahu. Vidite, Allah uzvišeni nije zabranio ništa ako to neće spriječiti da dođeš do mnogo veće koristi. Vidite, jel nam Allah dozvolio da se oženimo i udamo? Jest. Tako. I halala je mnogo više nego harama. Izaberi koji hoćeš djevojku. Koji nisu udate, jel tako, slobodne. Koliki je izbor? Od jela. Sve ti je halal, osim onog što je tekstom spomenuto. Dakle, čega je više, halala ili harama? Halala je mnogo više. Allah uzvišeni dopušta neke stvari. Uzmiješ spasoš i ideš preko granice, jel tako? Odabereš sebi dunjalošku huriju, ali ta ljubav prema Hanumi, prema onoj koju planiraš oženiti ili prema onome koga želiš za muža, ta ljubav treba da bude u ime Allaha. Dakle, Allah ti je dopustio, izaberi. I dopustite užitak, ali ne užitak zbog koga nećeš nikad ući u džennet. Zbog koga ćeš biti nesretan i ovdje i tam. Ne, takav užitak. To je isto ko kad bi uzeo ovo što imate od haram kontakata. To vam je kao otrov koji je zaslađen, sladak. I dok ga piješ, jedeš, ha, slatko. A šta će otrov poslije uraditi? To samo Allah zna. Samo Allah zna šta će uraditi. Zato dobro poštujte Allahove granice. Neće vam biti teško ako budete voljeli Allaha. U ženi Azizovoj, tamo u suri Jusuf, Allah uzvišeni o tome govori. Pojavila se ljubav sa strašću prema Jusufu alejhi salamu. Ali ljubav, takva ljubav, ako je možemo nazvati ušte ljubavlju, je štetna. I Allah uzvišeni želio takve ljubavi da zaštiti svog poslanika. Zašto? Kedalike li nasrifa anhu su'a wal fahsha. Kako bi od njega zlo i razvrat otklonuli. Innehu
innehu min ibadina al mukhlasin, tako hafiz. On je bio od onih koji su iskreni. Vidite, zbog njegove iskrenosti. Iskrenog odnosa prema Allahu uzvišenom. Allah ga zaštiti od toga. Šta je rekao? Rabbi sižmu na habbu ilaje mima jedanone ili gospodaru, draži mi je zatvor od onoga čemu one zovu. Zašto? Zato što takva ljubav uništava ljubav, svaku drugu plemenitu veliku ljubav, ljubav prema Allahu, ljubav prema dobro, ljubav prema moralu, ljubav prema džennetu, dakle uništava je. Ali interesantno ovdje, innehu min ibadinel muhlasin, ne kaže se innehu min ibadinel muhlisin, ovo le ili muhli, muhlisin i muhlasin, vidite. Ovaj naš brat i oni koji poznaju arapski znaju da je muhlis onaj koji čini ihlas, koji je iskren. Ali ovdje muhle, muhlas, fetha, to znači da je njega neko, ne neko, znamo, Allah učinio iskrenim. Dakle, Allah je njega učinio iskrenim. Pa kad mi budemo malo posustali u životu, kad naiđemo na iskušenja, molimo Allaha uzvišenog da on iz svoje milosti nas učini muhlasinima. Mi ne možemo sami biti muhlisini. Mi sami bez Allaha i pomoći ne možemo Allahu ni zahvaliti. Vidite, ko je vas ovdje doveo? Allah. A moramo na tom mu treba zahvaliti. Na svakom udisaju kad bi govorili alhamdulillah, ne možeš platiti onaj zrak koji udišiš. Kad bi neko sad rekao, od sad do smrti. Ako ne kažeš, kad god udahneš, alhamdulillah, nećeš udahniti. Bili smo potpisali da samo to radimo do kraja smrti. Bi. Ko nam taj to daje? Allah, gospodar. Vidite kolika je njegova ljubav prema nama. Ljubav prema stvorenjima. Kolika je njegova briga. Koliko on potrošio na naše izdržavanje na ovoj planeti, od kako je stvorio planetu i nas. Šta traži od nas? Ništa. Ali traži te ove lijepe osjećaje. Traži da srce koje je stvorio, radi ono zbog čega ga je stvorio. To je ibadet srca. To je veliki ibadet. A kad volite nekog od suprotan spolu, djevojku, ženu, ako Bog da, to treba da bude u ime Allaha. To treba da bude u ime Allaha. I onda je to veliko, to je veličanstveno. Dakle, nije Allah uzvišeni zabranio ljubav u njegovo ime. I ljubav koja će vam pomoći da se spasite. A bolam, ako hoćete spasiti, ako neće bračni drug. Od nemorala, od hrama. A da postoji bolji recept od ženbe i udaje, Allah bi ga propisao. Kogod je u stanju da se oženi i uda, nema boljeg dijela u tom periodu za njega od toga. Onaj ko ne može, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripisao post. Ali znajte da nema sreći tamo gdje Allah nije ostavio. U haramu nema sreći. Postoji prividna, postoji obmana. Čovjek misli, naći tu sreću. Znate kako će naći? Leptiri, ono noću kad ljeti naložite vatru, njima je privlačna ona svjetlost, onaj plamen. I oni idu prema toj vatri, pa isto ko što je nama privlačno nešto. Čuvajte se. Čuvajte se. Leptir koji ostane i uzdrži se, ne priđe toj vatri. Ostaju krila, zdravo će leti u životu. Onaj ko se uprlja, teško će se poslije spasiti. Allah uzvišeni hoće sve što činimo da činimo u njegovo ime. Zadovoljan je s brakom, sklapom brakove, nije zadovoljan s haramom. I nećete naći sreće u haramu. Prividna je, lažna je. Vidit ćete koliko ste nesretni ako harame budete radili. Jedan čovjek mi priča kako su, gore negdje, kod Teslića, ponapijali se, pravili kuću. I izljevali su mu ploču betonsku. A domaćin otišao svojim poslom, kad se vratio, otišao dolu u onaj podrum, sao cement u vrećama. Nađe onog majstora, pa ono kaže, odakle ste cement uzmali, pa kad izvori tamo prostoriji, kad ono je tamo njemu gnjojivo svoj umjesto cementa, pravili ploču, miješali gnjojivo. Subhanallah, hoće li ta ploča valjati? E tako je s haramom. Imaš šta od harama, kad se najedeš harama, napiješ harama. Nagledaš harama, naslušaš harama. Subhanallah. Nemojte u haram. Sačuvajte se. Za ljubav Allaha uzvišenog. Kad god haram ostavite, zapamtite.
kad god, ma kako vama izgledao malan ili velik, kad ga radi Allaha ostavite, Allah će u vaše srce uliti ljubav, osjećate slast imana. Zamislite, osjetiti slast imana. Nama često put nedostaje te bogobojaznosti. Govorim o sebi, prije svega. Ali pogledajte u prvo vrijeme kako su mladići, kako su imali tu bogobojaznost. Osjećaj da je Allah gleda. Omar radi Allahu anhu ide pustinjom i naišao na jednog čobana, on čuva ovce. I kaže, hajde prodaj mi, kaže, jednu ovcu. Pa kaže, nisu ovce moje. Pa kaže, rekneš vlasnik ovaca da je vuk pojeo ovcu i on to nema kad provjeriti, može provjeriti. Kaže, fe ejna Allah, pa kaže, potri ovako prst i pogleda u nebo, kaže, a gdje je Allah? Pa će da kaže, šta ću reći Allah? Šta ću reći Allahu sutra, bolam da sam uradio haram, prodao tuđu ovcu, uradio neki drugi haram. Ej, on u pustinji razmišlja. Kaže, oslobodila te, a bio je rob taj. Tad su robovi postojali. Oslobodila te ta riječ, a gdje je Allah? Na dunjaluku. Omer ga odmah otkupio i oslobodio ga. Kaže, nadam se da ćete osloboditi i na sudnjem danu. Od džehennema. Zamislite taj osjećaj. Allah u tebe gleda. I kad radiš dobro i kad radiš haram, postidiš se. Prosto ja odduljem, možda sam tebi nam uzmišiti. Ili ima još pitanje? Ako nema više pitanja, profesore, još jednom hvala vam na ovako lijepom predavanju. Hvala Ljubešanu, da zdravlje vama, vašoj porodici. Da vas proživi, ako povjera vas u džennet. Poslanikova, ako uđe iz Majske. Hvala vama koji pratite naše aktivnosti. Pozivamo vas i iduće srce, ako bolje, s nama je profesor Šukrija, Efendija Ramić. Pa bolje, salam.